Razgovarali smo sa Edinom Rustemovićem, novim igračem fudbalskog kluba Sarajevo, koji nam je prenio njegove prve utiske nakon dolaska u Bordo klub. Ja sam Edin Rustemović, 6. januara sam rođen 93. godine. Igrao sam u fudbalskom klubu Drina Zvornika, prije toga sam bio u FK Beogradu. Igram zadnjeg veznog, prednjeg veznog. Presretan sam došao u ovaj klub. Sanjao sam da dođem ovdje. Mislim da je ovo najbolji potez za nastavak moje karijere. Trud se, sadužim. To zahvaljujem se upravi kluba što su mi pružili povjerenje. Ja sam upoznat na par momaka s kojim sam imao priliku da pričam, da se upoznam sa nekim da igram. To je to.